Svete mučenice Vera, Nada, Ljubav i majka im Sofija živele su i stradale u Rimu u vreme cara Adriana. Sofija Mudra, kako joj ime kaže, Sofija Mudrost, beše ostala udovica i kao hrišćanka beše dobro utvrdila i sebe i kćeri svoje u veri Hristovoj. U vreme kada se mučiteljska ruka Adrianova pruži na dobrodetelni dom Sofin, Vera imaše 12, Nada 10, a Ljubav 9 godina. Izvedene pred cara one sve četiri držeći se za ruke kao venac ispleteni, smerno ali odlučno ispovediše veru u Hrista Gospoda i odbiše da prinose žrtve idolskoj boginji Artemidi. Pred stradanje majka savetima svojim krepljaše kćeri svoje da bi istrajale do kraja. Vaš nebesni ljubitelj Isus Hristos jeste zdravlje večno, krasota neiskazana i život besmrtni. I kada tela vaša budu mukom umorena, On će vas obući u netruležnost i rane na vašim telima će zasijati na nebu kao zvezde. Sve jednu po jednu mučitelj mučaše ljutim mukama, najpre veru, pa nadu, pa ljubav. Tukoše ih, sekoše, bacaše u oganj u vrelu smolu i najzad jednu za drugom mačem posekoše. Mrtva tela svojih kćeri uze Sofija, odnese van grada i tamo česno sahrane. I osta na grobu njihovom tri dana i tri noći moleći se Bogu. I u tom predade duh svoj Bogu, hitajući u rajska naselja, gde je blažene duše njenih slavnih kćeri čekao. Često puta na pitanje šta je to hrišćanstvo, dobijamo odgovor kako je hrišćanstvo skup učenja. Je hrišćanstvo određena ideologija koja prati određeno učenje. Često puta neko će reći kako je hrišćanstvo poštovanje određenih moralnih propisa i moralnih zakona. Za neke će hrišćanstvo biti bogoslužbeni život, bogosluženje, praktikovanje određenih tradicionalnih običaja u našem životu. I naravno sve ovo hrišćanstvo i jeste. Međutim, povrh svega, treba reći da je hrišćanstvo život. Biti hrišćanin znači živeti hrišćanstvo i u svojoj ličnosti objediniti i moralni zakon, i etiku, i učenje, i naravno praktikovanje bogoslužbenog načina života. Važno je naglasiti da apostoli, kada su bili poslati na propoved od strane Gospoda Hrista, oni nisu propovedali hrišćanstvo, nisu propovedali neko učenje, već su oni propovedali Hrista. Propovedali su jedinstvenu i neponovljivu ličnost Boga čoveka Hrista. I upravo to i jeste ono što je bitno naglasiti, da mi, poštujući svete Božije ugodnike, poštujemo upravo one ličnosti koje su bile hristolike, koje su i u svojoj ličnosti nosile Gospoda Isusa Hrista. Tako da mi, poštujući današnje svete učenice, Veru, Nadu, Ljubav i majku im Sofiju, upravo poštujemo ličnost Gospoda Isusa Hrista, koju su i one kroz svoju ličnost projavile i čiji lik nose u sebi. Često puta mi ćemo videti, a naročito danas, da poštovanje svetih Božjih ugodnika biva nekada svedeno na proslavu tih ličnosti, na njihovo veličanje u bogosluženjima i često puta mi se njima obraćamo na taj način kao da ih smatramo nekim nadljudskim, apstraktnim bićima od kojih očekujemo u najmanju ruku pomoć u nekim nevoljama, njihovo posredništvo pred Gospodom ili da nas oni uz pomoć svojih čudotvornih moštiju i celiteljskih moći izbave od neke bolesti ili neke nedaće koja nas je u ovom svetu zadesila. Međutim, pravo i istinsko poštovanje svetih Božjih ugodnika na zemlji treba da se od strane nas
usmeri u jednom drugom pravcu, a to je da upravo mi ove svete Božije ugodnike poštujemo kao ličnosti i da kroz službe koje njima pevamo mi upravo trudimo se da, evocirajući uspomenu na njihov život i na njihovo delo koje su učinili u ovozemaljskom životu, mi ga podražavamo. Da upravo i mi pokušamo da sebe upodobimo onome što su vrlinski u ovome životu činile te ličnosti. Da mi svoj život upodobimo životu svetih Božjih ugodnika i da na taj način, kao što oni nose lik Hristov na sebi i tako zadobijaju Carstvo nebesko, i mi projavimo Hristov lik u našim ličnostima i na taj način da zadobijemo i mi obećano nam Carstvo Božje. Stoga svete Božje ugodnike treba posmatrati kao svete Božje ljude koji su živeli na zemlji kao i mi, koji su bili deo nekoga naroda kao i mi, koji su obavljali svakodnevne poslove kao i mi, i da smo i mi kao i oni pozvani na svetost. Jer cilj čovjekovog života na zemlji jeste oboženje. I zato i mi u liturgiji kažemo i sveštenik nas poziva da primimo svetinje koje su namenjene svetima. On nas poziva i priziva da svi budemo sveti, a sveti smo, kao i sveti Božji ugodnici, jedino preko Gospoda Isusa Hrista koji nam tu svetost i daruje. Upravo takve ličnosti jesu svete Vera, Nada i Ljubav i majka im Sofija. Mi smo, braćo, po Isaku deca obećanja, no kao što tada onaj po telu rođeni gonjaše rođenog po duhu, tako i sada. Ali šta pismo govori? Isteraj robinju i sina njezina, jer sin robinji neće naslediti sa sinom slobodne. Tako, braćo, nismo deca robinje, nego slobodne. Stojite dakle u slobodi kojom nas Hristos oslobodi i ne dajte se opet u jaram ropstva uhvatiti. Evo ja, Pavle, kažem vam da ako se obrezujete, Hristos vam ništa neće koristiti. A svedočim opet svakome čoveku koji se obrezuje da je dužan sav zakon tvoriti. Odvojiste se od Hrista, vi koji sebe zakonom opravdavate, i od blagodati otpadoste. Jer mi duhom od vere čekamo nadu pravednosti, jer u Hristu Isusu niti što vredi obrezanje ni neobrezanje, nego vera koja kroz ljubav dela. Trčaste dobro, ko vas spreči da se ne pokoravate istini? Ta upornost nije od onoga koji vas zove. Malo kvasa ukiseli sve testo. Ja se uzdam u vas, u Gospodu, da ništa drugo nećete misliti, a onaj koji vas uzbunjuje snosit će osudu mako bio. U apostolu koji imamo prilike čuti na praznik svete Vere, Nade, Ljubavi i mati im Sofije, iz poslanice svetog apostola Pavla Galatima, čujemo jedan logičan nastavak na priču o Sari i Agari. Naime, sveti apostol Pavle objašnjava ovu priču govoreći da je Avram imao dve žene, Saru i Agaru, i od nje dva sina, Isaka, sina po obećanju, i Ismaila, koga je rodila Agara, odnosno njegova robinja. Kao što je pravi naslednik po obećanju, sin od Sare, Isak, tako je i Novi Zavet pravi naslednik Božije reči, odnosno Gospod Isus Hristos, u kome su se ispunili zakon i proroci. U poslanici Galatima sveti apostol Pavle govori da obrezanje ništa ne znači. Sama poenta hrišćanske vere jeste vera koja kroz ljubav dela. Odnosno, vera je potrebna, ali isto tako potrebna su i dela koja činimo u našoj veri. Ne možemo reći da verujemo ukoliko dela ne činimo. A isto tako, ako činimo dela, a nemamo veru, ne možemo poznati samog Gospoda našeg Isusa Hrista. Sveti apostol Pavle upravo i zato govori vera koja kroz ljubav dela. Ona vera koja je čista vera, koja ispoveda Gospoda Isusa Hrista kao Sina Božijeg i dela kojom mi pokazujemo da iskreno verujemo u Gospoda Hrista i da smo njegovi služitelji. Svete Vera, Nada, Ljubav i njihova majka Sofija mučenički su postradale za Hrista. Grčka reč za mučenika, za prve stradalnike,
za Hristovu veru i za Hristovo ime jeste martis, što označava svedoka. Stoga, onaj koji je stradao za Hrista, on je životom svojim svedočio Hrista. On je svedok za Hristovo ime. Stoga i mi se svi pozivamo da naš život usmerimo na taj način da budemo svedoci Hristovog vaskrsenja, svedoci Hristovog učenja, svedoci Hristovog moralnog zakona i iznad svega da budemo svedoci Hristove ljubavi. U današnjem prazniku svete vere, nade i ljubavi vidimo da i sama njihova imena koje su nosile upravo nama govori o tom vrlinskom hrišćanskom životu i šta je potrebno prvo imati u hrišćanskom životu. A to je imati veru, imati nadu i imati, kako apostol Pavle kaže, povrh svega, ljubav. Upravo to su imale sve ove tri Božije ugodnice i mi u službi današnjeg njihovog praznika upravo govorimo o njihovom vrlinskom životu i govorimo o tome kako one nisu želele ni po koju cenu, ni po cenu svoga života da se odreknu Hrista. Na to ih je pozivala njihova mudra majka, Sofija, čije ime označava mudrost i koju su one slušale i preko nje slušale i mudrost Božiju, a ta mudrost Božija jeste sam Gospod Isus Hristos. Stoga se i mi pozivamo današnjega dana da se upodobimo njima, da imamo veru, nadu i ljubav i da poslušamo majku našu, da poslušamo crkvu, a njena glava jeste upravo mudrost Božija, Sofija, a to je drugo lice Svete Trojice, Gospod Isus Hristos. A Irod četverovlasnik koga koraše Jovan zbog Irodijade, žene brata njegova, i zbog svih zala koja učini Irod, dodade na sve još i ovo, zatvori Jovana u tamnicu. A dogodi se kada se beše krstio sav narod i kada se Isus krstio, dok se on moljaše Bogu, otvori se nebo i siđe na njega Duh Sveti u telesnom obliku kao golub i ču se glas sa neba govoreći: Ti si sin moj ljubljeni, ti si po mojoj volji. Na praznik Svete vere, nade i ljubavi i Matin Sofije, naša Sveta pravoslavna crkva blagoslovila je da se kao evanđelski odjeljak na svetoj liturgiji pročita deo iz Evanđelja po Luki. Naime, ova mala perikopa iz treće glave Evanđelja po Luki govori nam o svetom Jovanu Krstitelju i jedan detalj sa krštenja Gospoda našeg Isusa Hrista. Razlog zbog koga se spominje upravo ova perikopa jeste jer su same svete mučenice Vera, Nada, Ljubav i Matin Sofija postradale kao što je stradao i sam sveti Jovan Krstitelj. Sveti Jovan Krstitelj blagovestio je svetu kao preteča Hristov da će doći Mesija i da je on taj koji uzima breme greha na svoja pleća. Sa druge strane, svojim životom i svojom žrtvom i ljubavlju prema Gospodu, ove velike mučenice bile su primjer stradanja svima onima koji žele da idu za Hristom. Bile su zatvorene kao i sveti Jovan Krstitelj, ali isto tako proslavile su samog Gospoda našeg Isusa Hrista kao što ga je i sveti Jovan Krstitelj nagovestio. Sam sveti Jovan Krstitelj proslavljen je i time što je krstio Gospoda našeg Isusa Hrista u reci Jordanu, o čemu nam i govori zapravo završetak današnjeg svetog evanđelja. Pouka je dakle da će svaki onaj koji prizna Gospoda našeg Isusa Hrista za Mesiju biti na putu stradanja u ovom životu. Iskušenja su ona koja jačaju našu veru, a sama vera, nada i ljubav koju posjeduje hrišćanin u sebi pokazat će hrišćanina kao pravog sledbenika Gospoda našeg Isusa Hrista.